drugi imaju koji kad vide ovaj islamofobični sad ovaj ambijent, ste vidjeli ovaj idiot tamo ili kako bi nazvao, Iblis, otona, što je uradio, stavio kameru, ono kako zove momci, znate, djevojka, oni, stavi kamera ona, pa ono ide ko games, one, da. 17 minuta, ovaj, direktno. Ovaj, čime, dakle, šta je uradio, koliko islamofobija ta, ovaj. Ali eto, Allah dragi je dao da u svemu tome on ubio, ovo je poruka isto s Novog Zelanda mi došla u doleme, ubio, 50 je ubijeno, ovaj, 20 nešto ranjeno, teško, a samo za heftu dana je 350 Novozelanđana primilo islam. Samo za 7 dana, prvu sedmicu. 350, on ubio 50, 350 obrazovani ljudi, profesora, pravnika, koji znaju prava, primili bez... Niko je nije silio, oni su imali ovako dileme neke, sad kad su to vidjeli, prelomili. I javno obznanili svoj islam, ovo što se zna, oni za koji se ne zna, još ih više ima. I druga stvar, Allah, stvari se dešavaju po Allahovom određenju.